Imali smo dva sastanka. Ovaj sa lijevim predsjednikom Azerbejdžana bio je zaista konstruktivan. Prije nekoliko mjeseci ja sam na putu do Moskve bio u Azerbejdžanu, tamo sam sreo sa predsjednikom vlade. Vidim da su pozitivno reagovali na sve naše sugestije o mogućoj saradnji i da se danas se otražio korak dalje, što govori o njihovom interesu. Ali je nesumnjivo veliki lider svoje zemlje, čovjek koji je jednu zemlju koja je bila gotovo u mnogim problemima doveo u red stabilnih zemalja i ono što danas radi ovdje i u Budimpešti jeste da se Evropskom unijom i ovom zemljom Mađarskom ovdje dogovara energetske projekte koji se na neki način dodirivati i nas, jer će ići jedan dio tog preko Srbije i oni iskazuju interese da u Republici Srpskoj se radi na pitanjima vezanim za energetiku i veoma je bio u detaljima tražeći objašnjenje na koji način recimo ako to dolazi, šta je nadležnost zajedničkog nivoa, šta je nadležnost Republike Srpske, to smo imali priliku da objasnimo, a razriješimo problem do kraja ovog mjeseca vezano za njihovu prethodnu investiciju u Doboju, gdje on žele da aktiviraju jedno industrijski pogon, što je danas veoma interesantno, a tako da ćemo dalje širiti tu vrstu priče. On žele da razvijaju ne samo projekte u energetici, gas i nafta, oni su perspektivno najznačajniji snabdjevači gasa i nafte na tom prostoru. Moram da kažem da taj gasovod koji je ranije išao od, dakle, iz Azerbejdžana, Turske, Grčke, Hrvatske, Italije, svi su u Crne Gore, Albanije, svi su oni potpisali sporazum za taj gasovod. Mi smo ranije dali načelnu saglasnost o tome, još do vremena kada je ministar inostranih poslova bio Lagundžija. A onda su oni počeli da zabranjuju ili onemogućavaju projekat koji dolazi gasovoda iz Srbije, što je bio naš interes. Tako da to čeka jedno zajedničko rješenje. Ja vjerujem da ćemo zajedničkim naporima sada riješiti jedno i drugo. Mi nemamo ništa protiv da u Bosnu dođe gasovod koji bi išao s te strane, ali ako želimo samo da u naši unutrašnji odnosi budu takvi da se uvažamo. Ako ima naša spremnost da damo načelnu saglasnost za to, onda želimo načelnu saglasnost, odnosno punu saglasnost i za ovu. A i to je odnos. Jer smo naučili u Bosni i Hercegovini da drugačije ne može. To je bila prilika da ja njemu objasnim. Jer je Azerbejdžan nekoliko puta insistirao da se Bosna i Hercegovina priključi tom aranžmanu. I nije problem. Ali je problem upravo ovaj aranžman koji je gradnje gasovoda iz pravca Srbije, što je nama prioritetno. Jer taj gasovod koji dolazi iz Crne Gore nije predviđeno da dolazi do Banja Luke. Bar ne u skorije vrijeme. Prema tome mi ne smijemo da gubimo to vrijeme. To su stvari koje razgovarali smo ranije i sa mogućnostima saradnje u oblasti namjenske industrije. Njih interesuje poljoprivreda, njih interesuje energija, njih interesuje različiti oblici proizvodnje zasnovani na jeftinijim energetskim resursima. Oni su, dakle, najveći danas što se tiče nalazišta od te vrste zemalja, kad isključite Rusiju, je jedna od najbližih, najvećih snabdjevača Europske unije gasom, koji imaju ogromne količine i zalihe, preko 200 godina, i nafta. Prema tome to je interesantno i za nas. Vjerovatno negdje na jesen ja ću biti ponovo u Baku da postaknemo dalje te projekte. Prethodno smo razgovarali sa predsjednikom jedne predsjednikom ove ruske jedne pokrajine koji je ovdje i ranije su imao s njim sastanke. Kazan je glavni grad i ja ću sada isto tako negdje na jesen, krajem, do zime, posjetiti taj industrijski jedan od najrazvijenijih područja Ruske federacije. Oni, obaviješten sam da oni su svoju politiku usmjerili na to da razviju i da budu nosioci razvoja IT tehnologije za prostor čitave Ruske federacije i tako se nametnu kao faktor razvoja IT tehnologije i na globalnom nivou. U septembru oni imaju skup koji je posvećen tome. Pozvan je naš ministar da učestvuje na tom skupu u Kazanju i on će vjerojatno tamo otići da vidimo na koji način se mi možemo oko toga sarađivati. Republika Srpska, kao što sam rekao, nikada do sada nije imalo veći broj prijatelja koji ih je razumiju i shvataju, žele da se njom napravi, istinski način sarađuju, razvijaju i ovi sastanci koji smo imali danas to najbolje potvrđuju.
Naravno, ima neki koji kod nas u Republici Srpskoj smatraju da je samo saradnja s Amerikom i Britanijom mjerilo je da li jeste ili niste. Nije to naravno mjerilo, jer pola i više dvije trećine zemalja vode politiku uvažavanja prije svega svojih interesa, svojih država i svojih naroda i nije spremno da slijepo prati zahtjeve koji dolaze samo iz Amerike. Amerika se pokazala kao veoma nesiguran partner što se nas tiče. Trpili smo 20 i nešto godina u želji da konačno shvate i našu poziciju, a oni su stalno bili rigorozni i stalno su pokušavali da nam ukinu. Mi naprosto volimo Republiku i nećemo je dati, bez obzira što je na drugoj strani, nažalost, Amerika mi bi voljeli da nije. Ona neprincipijalno podržava putem jednog broja ljudi, pa i ovog sada ambasadora Marfija, podržava politiku Bošnjaka koji žele da centralizuju Bosnu i Hercegovinu. Mi ne možemo da prihvatimo tu politiku. I mi sam jedan problem imamo s Amerikancima, to je taj problem. Jer ne možemo da prihvatimo njihovo loše rješenje za nas. I to on moraju da jednog dana razumiju shvate. A sve što se tiče Amerike, drugo mi uvažavamo. Smatramo da je to globalna sila, da američki način života za mnoge je prihvatljiv u mnogim dijelovima. Stepen razvoja koji je nesumnjivo veliki, to je sve tako, ali oni nažalost stalno pošalju nam ovdje neke degenerisane ambasadore koji nam stalno nameću neka svoja rješenja i mi moramo stalno da nešto budemo protiv. Ako smo protiv tih politika, mi nismo protiv Amerike, ali jesmo protiv tih politika i ostaćemo protiv tih politika, ali se te politike tiču nas, a ne njih, ne njih. Oni nemaju ništa ti. Ko sada zna za mnoge koji su tu bili i otišli? Gdje sad Galbrajt i ne znam nijako drugi koji nam je ovdje nanosio i zavrtao ruke i svašta nešto radi? Gdje su mnogi koji su tada, Riker, ostali? Gdje su? Šta se desilo? Gdje su sada mnogi koji su radili u administraciji pa i sad nema? Prema tome, više je to njihov individualni. Ovo je moj neki način, ako je moguće da dođe do nekog poziva, nije molba. Ništa, nije molba. Mi znamo da ne možemo ništa moliti u Ameriku. Niti želim da je moli. Ali moraju da imaju više razumijevanja. Nevjerovatno da na ovaj način, bez ikakve potrebe, čitavu jednu republiku, pa koliko god ona bila mala, dovode na stranu da je protiv njihovih politika na tom prostoru. S druge strane, dođete, sastanete se s Orbanom koji kaže ja hoću da sarađujem, ja uvažavam vaše pravo. Dođete, sastanete se sa Elijevim i kaže molim vas, mi razumijemo da ste vi u okviru Bosne i Hercegovine, ali razumijemo da ste vi subjekt razvoja tamo. I mi želimo da s vama sarađujemo, riješite nam probleme i procedure na nivou Bosne i Hercegovine. Jer to je ono što mi nećemo. Nećemo da imamo probleme na nivou Bosne i Hercegovine u procedurama, nego hoćemo da to bude automatski otvoreno za sve. Ne za nas, nego i za federaciju, za bilo koga ko tamo živi. I to ne mogu da shvate ljudi. Neće da shvate. Oni neko po sistemu crkne komši i krava, on stalno vode politiku stalnih blokada, onemogućavanje tako. Sretnete se sa predstavnicima Kazana. I oni kažu isto tako, dajte da sarađujemo, imamo na raspolaganju resurse, riješite nas samo teških procedura